Iako su rampe na ulasku u fabriku otvorene, radnici kroz njih prolaze samo da bi protestovali. Pre 20 dana podigli su ručnu i obustavili proizvodnju. Da bi ponovo dali gas, traže dogovor sa poslovodstvom. Spekulacije o odlasku Fijata različito komentarišu. Nismo zabrinuti, neće nigdje da nađu jeftiniju radnu snagu nego što smo mi. Ili će biti bolje ili će oni da odu, znači trećeg nema. Teško bi bilo za ceo grad, za sve, ne samo za nas radnike. Samo u Kragujevcu od fabrike automobila živi oko 4000 porodica. Dolazak Italijana i otvaranje fabrike u koju je uloženo više od 1,3 milijarde evra dočekan je porukama dobrodošli kući. Od Benvenuti do navodnog Arrivederci samo jedna reč – pregovori. Provlači se kroz medije vest i da Fiat možda namerava da napusti Kragujevac. Ako se tako nešto bude dogodilo, mi ćemo biti ponovo dolina gladi. Samo da pomenem 2016. godinu, kada je učešće izvoza Fijata, kada je u pitanju privreda Šumadije i Pomoravlja bilo preko 50%, a kada je u pitanju grad Kragujevac čak išlo i do 80%. Sa više od milijardu evra, Fijat je najveći srpski izvoznik, sada bi mogao da uspori planirani privredni rast od 3%. Stručnjaci podsjećaju, ideja vodilja svakom kapitalu je profit, a investitorima stabilni uslovi poslovanja. Ukoliko je Poljska profitabilnije područje i ako jednostavno kao članica Evropske unije pruža neke šire mogućnosti, nije isključena ni ta opcija, jer prosto kapital je taj koji traži svoju oplodnju. Kapital je plašljiva zverka. Njemu ne odgovaraju nikakvi nestabilni uslovi u jednoj državi. Ako toj nestabilnosti donesu socijalne tenzije, dakle taj sukob radnika i poslodavaca na tom nivou da neko ode iz Srbije, onda to nije srećna poruka koju bi Srbija poslala. Ovogodišnji plan Fijata od 85.000 vozila, iako je zbog štrajka proizvedeno 6.000 manje, još je dostižan, kažu stručnjaci. Rešenje je postizanje dogovora i prekid štrajka. Pred državom je i borba za produžetak ugovora koji ističe krajem naredne godine.